Elektronska prijava kao novina ove godine daje mogućnost roditeljima da za deo dokumentacije konkurišu elektronskim putem. Zbog ove procedure, kako bi sve bilo urađeno kako treba, i konkurs je pomeren mjesec dana ranije. On će već početi 2. aprila i trajati do 16. aprila. To smo malo izmestili mjesec, obično je bilo u maju mjesecu, već čini mi se decenijima unazad, ali zbog ovakvog drugačijeg načina podnošenja konkursa i svega, on nama znači da to krene mjesec dana ranije kako bismo mogli da isplaniramo početak rada već 2020. 2021. godine. Zahvaljujući elektronskoj prijavi, roditelji ove godine neće morati da idu od institucije do institucije. Preko portala e-uprave, gdje ima poseban deo e-vrtić, gdje će moći da popune zahtev i da na osnovu svih traženih podataka koji tu budu dobili, dostave praktično ustanovi i da podnesu zahtev za prijem deteta u vrtić. Ono što je potvrda da je primljeno jeste broj pod kojim će dobiti od naše preškolske ustanove pod kojim su zavedeni i dobit će porukom šta još treba da dostave dokumentacije, a to je prosjek primanja koje svake godine roditelji već to znaju treba da dostave u našu ustanovu i ono što bude još znači traženo od strane šta je to što bude pojedinačnim porodicama trebalo za konkurs. Direktorka predškolske ustanove Moje detinjstvo navodi da i dalje postoji mogućnost da roditelji svu dokumentaciju dostave lično, ali kaže da će im elektronska prijava značajno olakšati pri konkurisanju. Ona ističe i da će na ovaj način biti sigurno smanjene dosadašnje gužve prilikom konkursa, delom i zbog toga što je u predškolskoj ustanovi Moje detinjstvo od ove godine produženo radno vreme komisije. Ono što je u ovom trenutku važno za njih jeste da ćemo i tokom radnog vremena, ranije nama počinjalo radno vreme komisije od 14 časova, za ovaj konkurs smo tako uradili da će to moći i u radno vreme i van radnog vremena da roditelji dođu, znači imaće mnogo veći vremenski interval kada će moći da podnesu zahteve i da se sve raspitaju. Direktorka napominje i da će u oglasu konkursa biti navedeni svi potrebni podaci, kao i da će roditelji na sajtu predškolske ustanove moći da preuzmu zahtev za upis.